Molitva je put ka Gospodu. Prizovimo ime Božije i spašćemo se. Ako nam ime Božije bude na usnama, spašćemo se. Molitva nam više od svega pribavlja blagodat Duha Svetoga, zato što nam je svagda pri ruci, kao oruđe za njeno sticanje. Dveri molitve otvorene su svima, i bogatom i siromahu, i uglednom i neuglednom, i moćnom i slabom, i zdravom i bolesnom, i pravedniku i grešniku. Onaj koji je istinski rešio da služi Gospodu Bogu, treba da se vežba u sećanju na Boga i neprestanoj molitvi Isusu Hristu, govoreći umom: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me grešnog. U popodnevnim časovima može se ova molitva govoriti ovako: Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, molitvama Bogorodice pomiluj me grešnog. Ili se može pribegavati baš k Presvetoj Bogorodici moleći se: Presveta Bogorodice, spasi nas. Ili govoreći anđelski pozdrav: Bogorodice Djevo. Čovjek koji se u tome vežba i kloni rasejanosti i čuva mir savesti, može da se približi Bogu i sa njim sajedini. Jer po riječima Isaka Sirina, mi se Bogu ne možemo približiti osim uz pomoć neprestane molitve. Možeš dakle sasvim dobro da se pri radu moliš. U hodu isto tako, pa čak i u postelji. Glavno je da neprestano u srcu prizivaš Gospoda svoga i da ne zaboravljaš da se pred njim i njegovom presvjetom majkom klanjaš do zemlje. Prizivanjem imena Božijeg naći ćeš pokoj, dostići čistotu duhovnu i telesnu. U tebe će se useliti Duh Sveti, istočnik sviju dobara, i on će te rukovoditi u svetinji u svakom blagočašću i čistoti. Načine molitve veoma je dobro razvrstao Sveti Simeonovi bogoslov. Njeno dostojanstvo pak vrlo je dobro izobrazio Sveti Jovan Zlatousti. Veliko je oružje molitva, veli on, blago nepropadivo. Bogatstvo nikada neiscrpivo, luka bezbedna, molitva je uzrok tišine, koren i istočnik, i mati neprebrojenih dobara. Da bi se stekao dar molitve, potrebno je mnogo trpljenja. Ko odbija da stekne trpljenje, uzalud je postao monah. Kao što vojnik ne ide u rat bez oružja, tako ni monah ne može da počne svoj manastirski život ako se ne naoruža trpljenjem. Bez molitve monah umire kao riba bez vode. Od monaha koji ne zna da vrši Isusovu molitvu, ništa. Bog sluša naš um, pa otud oni koji spoljašnju molitvu sa unutrašnjom ne povežu i nisu monasi, nego nagorele glavnje. Ako se na molitvi desi da se umom zanesemo i da nam đavo potkrade misli, treba da se smirimo pred Gospodom Bogom i da molimo za oproštaj. Gospode, rečju, delom, mišlju i svim svojim osjećanjima sagriješih ti. U crkvi na molitvi stoj zatvorenih očiju sa unutrašnjom pažnjom, a oči otvaraj samo ako te hvata uninije ili ako te san pritisne i navodi na dremež. Tada oči treba da upravljaš na ikonu i svijeću koja gori pred njom. Gledajući na svijeću koja gori, posebno kada stojimo u hramu Božijem, podsjećajmo se na početak, tok i kraj svoga života, jer kao što se svijeća topi, tako se svakim trenom skraćuje i naš život, približavajući se kraju. Ta misao pomoći će nam u hramu da nam pažnja manje luta. Treba vas da nastojati da se misleno ne rasejavamo, jer se kroz rasejavanje misli duša udaljava od sećanja na Boga i ljubavi njegove, po dejstvo đavola. Kako kaže Sveti Makarije, sva briga našeg protivnika jeste da našu misa odvrati od sećanja na Boga i straha Božijeg i ljubavi. Kada um i srce budu sajedinjeni u molitvi i kada se misli duše više ne budu rasejavale, srce će se zagrevati toplinom duhovnom, u kojoj će prosinuti svetlost Hristova, ispunjavajući mirom i radošću unutrašnjeg čoveka. Za sve treba da zahvaljujemo Bogu i treba da se predajemo volji njegovoj. Bogu također treba da prinosimo sve svoje misli, reči i dela i da nastojimo da to sve služi samo Bogu ugađanju.